Na Veliki petak, dan stradanja Isusa Hrista na Golgoti, u pravoslavnim hramovima ne služi se sveta liturgija, već carski časovi. U 15 sati služi se večernja služba sa iznošenjem plaštanice. U pirotskom kraju neguje se običaj da vernici celivaju plaštanicu i provlače se ispod nje, odnosno groba gospodnjeg. Okupljanje vernika u crkvi tokom vaskršnjih praznika prošle godine izostalo jer je na snazi bilo vanredno stanje zbog epidemije virusa korona koja i dalje ne posustaje. Zbog aktuelne epidemiološke situacije i svih mera koje su na snazi, otac Miljan Panić, starešina crkve rođenja Hristovog u Pazaru, pozvao je vernike na poštovanje preventivnih mera. Mi u ime Srpske pravoslavne crkve, mi sveštenici pozivamo dakle verne, da pozivamo ih pre svega na razum i na trezvenost, da se jednostavno poštuju te mere koje su propisane od strane stručnjaka, od strane lekara. Apelujemo da nose maske kada dolaze u hram, da mi ćemo pokušati naravno da organizujemo to koliko toliko da to bude, da ispunimo dakle sve ono što od nas stručnjaci traže, da se drži distanca. Jednostavno to mora da se poštuje. Jeste Gospod naš Isus Hristos, on je lekar duše i tela, kako mi kažemo u molitvama, ali treba da se setimo uvijek i naših lekara koji i medicinskog osoblja koji se toliko trude, koji se toliko žrtvuju, da u svojim molitvama, dakle, da umnožimo svoje molitve i za bolesne, i za te naše lekare, za to naše medicinsko osoblje koje se toliko žrtvuje, koje ponekad i rizikuje svoj život kako bi pomogli drugome. U subotu se u pravoslavnim hramovima služi liturgija. Na Uskrs sveta liturgija počinje u 6 sati. Uskrs je najznačajniji dan za hrišćanske vernike, praznik nad praznicima. Lepota Vaskrsa, odnosno i Vaskrs, jeste praznik nad praznicima, slavljena slavljima zbog toga što svi mi pravoslavni hrišćani imamo tu radost, tu utehu da smrt, taj, da kažem, poslednji neprijatelj, kako ga naziva sveti apostol Pavle svojim poslanicama, nije konačna realnost i da je Bog onaj koji je jači od smrti, koji nadječava smrt, i on je taj koji može pomoći i čoveku i svoj tvorevini i prirodi da živi večno. Zato se mi radujemo u Vaskrsenju Hristom, zato se mi radujemo životu, i Vaskrsenje jeste takav praznik kada su ljudi radosni, kada imamo tu uteku, kada znamo da je Bog postao čovek, da Bog voli čoveka, da voli tvorevinu i da je takva njegova ljubav, dakle, ogromna, da je on, eto, bio spreman čak i da umre za naše grehe, ali i da posle 3 dana vaskrsne i tako pokaže da je jači od smrti. Srpska pravoslavna crkva i vernici Uskrs praznuju 3 dana.